Već smo, gospodine Popoviću, zakoračili u drugu polovinu godine. Vi ste često isticali, kada reč o Fondu za razvoj poljoprivrede, da je jako važno da se novac što pre upotrebi, da se javljaju poljoprivrednici. I evo sada prilike da napravim presek stanja. Kakva je situacija? Pa na današnji dan mi smo u Fondu ukupno potrošili oko 35 miliona. Imajući u obzir činjenicu da je planirano 40 miliona za subvencije, znači ostalo nam je još 12 miliona dinara. I planiramo da ta sredstva u narednih mesec, dva dana i potrošimo. Gde su sredstva najviše upotrebljene? Pa ove godine je najveći iznos sredstava je upotrebljen za voćarsku proizvodnju. I tu imamo i najveći broj poljoprivrednih gazdinstava koje su se javile, ukupno 152, što nas i raduje, jer je veliki broj poljoprivrednih proizvodjača uvidio da ipak mi nismo samo stočarski kraj, već da može pristojno da se živi od voćarske proizvodnje. Tako da, pored toga što imamo nekoliko velikih plantaža, da slobodno mogu sada reći pod voćem, javljaju se i manji proizvodjači koji sade neke manje površine, a posebno bih istakao da su velike površine zasađene sa orasima i lešnicima, što je ponovo jedna novina za naš kraj. Kad reč o mehanizaciji, kakva je tu situacija? Pa odmah i za zainteresovanosti za ulaganje u voćarsku proizvodnju, druga po redu je mera obnova poljoprivredne mehanizacije. Tu imamo nešto manji broj korisnika, ali zainteresovanost je velika i imamo oko 128 poljoprivrednih proizvođača koji su uložili svoje sredstva u nabavku nove poljoprivredne mehanizacije i dobili od nas nazad subvencije, ali u odnosu na prethodne godine primećujemo da je došlo do, da kažem, zasićenja u tom delu subvencije, da su ipak poljoprivredna gazdinstva poprilično obnovila svoju poljoprivrednu mehanizaciju kupovinom pomoćne poljoprivredne mehanizacije, ne agregata, znači traktora i ovih pogonskih mašina, već druge opreme kao što su kosačice, plugovi, tanjirače, oprema za rigulovanje i tako dalje. I očekujemo da u narednom periodu bude još manje interesovanje za ovu meru, već da će poljoprivredni proizvođači početi da ulažu sredstva u, na neki način, da kažem, u finalizaciju svojih poljoprivrednih proizvoda, bez obzira da li se radilo o voćarskoj, pčelarskoj ili stočarskoj proizvodnji. Šta očekujete od ovih 12 miliona? Kako će se oni upotrebiti? Pred vama su i drugi planovi i ekskurzije, verovatno, i edukacije poljoprivrednika, seminari. Ovih 12 miliona su namenjene samo za subvencije, dok sredstva za edukacije, putovanja, čišćenje kanala i tako dalje su na posebnim pozicijama. Tako da u proseku trošimo negdje između 5 i 7 miliona mesečno za isplatu subvencija. Sada je, da kažem, nastala neka pauza, ali već tokom septembra i oktobra meseca se intenzivira ulaganje u poljoprivrednu proizvodnju. Poljoprivredni proizvođači vide šta im je nedostajalo u toku prethodne godine kada se radi o mehanizaciji poljoprivrednoj ili jednostavno već planiraju čime će da se bavi u sledećoj godini, pa onda se raspituju kod nas da li ima para, koliko ima para i tako i oni reaguju i investiraju u ono što planiraju već za sledeću godinu. Da li ste zadovoljni realizacijom budžeta? Pa mi smo zadovoljni jer ja znam da će se ova sredstva do kraja konkursa potrošiti. Otprilike sad imamo negde oko 700 poljoprivrednih gazdinstava koje su se javila za korišćenje ovih subvencija. Ponovo ćemo doći otprilike do one iste cifre između 900 i 1000 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, što je za nas dobar znak da lokalna samouprava svojim merama i subvencijama dobro pomaže razvoju poljoprivredne proizvodnje, jer, evo, daću vam jednu informaciju, do jučerašnjeg dana naši poljoprivredni proizvođači su uložili oko 86 miliona svojih sredstava da bi dobili nazad oko 35 miliona subvencija, znači ukupno je u poljoprivredu uloženo negde oko 115 miliona dinara, da kažem milion eura, ne računajući kamate, kredite koje podižu naši poljoprivredni proizvođači, tako da
kada sve to saberemo, mi, to je gradska uprava, kroz Fond za razvoj poljoprivrede upumpa u razvoj poljoprivrede negde između 1,2 do 1,5 miliona eura, što nije malo.